U Riječanskoj džamiji u Zvorniku upriličeno je druženje povodom Dana državnosti. Na početku skup je poselamio Osman Efendija Šahbegović i poklonjena je hatma za srebreničku majku rahmetli Hajru Ćatić. U nastavku programa recitacije o Bosni i Lahije izvele su najmlađe džematlike Zvornika i džemata Kula grad. Posebno zadovoljstvo bilo je ugostiti gošće Medžlisa islamske zajednice Tešanj na čelu sa koordinatoricom odjela za brak i porodicu Džejlanom Hasanović i predsjednicom Asmi Mirom Garić, koje su ovom prilikom predstavile uspješno realizirane projekte. Skupu se obratila i Emina Gogić, predsjednica asocijacije, te koordinatorica Elma Mustajbašić. Ovom lijepom druženju prisustovale su džematlike Kraljevića, Kula grada i drugih džemata. Za sve prisutne poslužen je ručak, kahva i kolači, koje su pripremile polaznice Halke Kur'ana koju vodi Mualima Aida Šahbegović.